Zahvaljujući otkriću anestetika, odnosno sredstava koja neutrališu ili smanjuju bolnu reakciju, poslede stomatologu su danas postale znatno prijatnije i strah kod pacijenata je dosta smanjen od bilo kakve stomatološke intervencije. U zavisnosti od vrste, odnosno u zavisnosti od vremena delovanja, anestetici koji se danas koriste, odnosno anestetički rastvori u današnje vreme, obezbeđuju bezbolno polje u nekom vremenskom intervalu od 40 minuta pa sve do nekih 5 sati u zavisnosti od dužine trajanja stomatološke intervencije koja nam je potrebna. Takođe, sama primjena anestetičkih rastvara se razlikuje i u današnje vreme postoje anestetički rastvori koji se koriste u obliku gela, u obliku spreja i najčešće se i oni koriste, a u kombinaciji zajedno sa rastvorima, ampuliranim anestetičkim rastvorima koji se koriste u obliku injekcijnih rastvora. Savjetuje se primjena lokalnih anestetika za bilo koji rad kojim se narušava integritet zubnog tkiva, jer će se na taj način pružiti maksimalan komfor pacijentu i strah od sledeće posete stomatologu će biti znatno manji. Međutim, sa primjenom lokalnih anestetika u izvesnim situacijama treba biti obazriv zbog postojanja osetljivosti, odnosno alergije na pojedine komponente iz anestetičkog rastvora. Kod takvih pacijenata, odnosno zbog toga se pre upotrebe samih anestetika treba uzeti podrobna anamneza, odnosno podaci od pacijenata da li je prilikom prethodne neke primjene imao neki vid alergijske preosetljivosti ili je jednostavno sklon tim nekim alergijskim reakcijama. U skladu sa tim treba i postupati prilikom izbora anestetičkog rastvora, odnosno pacijenta uputiti na dalja ispitivanja alergologu, gde će se, znači, posle tih ispitivanja saznati na koju supstancu iz anestetičkog rastvora eventualno alergičan i izbaciti tu supstancu, odnosno koristiti neki drugi anestetički rastvor. Takođe, treba biti obazriv kod određenih grupa pacijenata koji predstavljaju relativnu kontraindikaciju za upotrebu anestetičkog rastvora. To su recimo pacijenti koji pate od kardiovaskularnih bolesti. U prvom redu to su pacijenti sa srčanim aritmijama. Kod njih eventualno treba koristiti neki anestetički rastvor bez adrenalina, ali treba imati u vidu da se na taj način smanjuje ukupno vreme dejstva anestezije, odnosno smanjuje se efekat anestetičkog dejstva. Relativnu kontraindikaciju predstavljaju pacijenti koji su pretrpeli moždani udar, zatim pacijenti koji pate od nekih endokrinoloških bolesti kao što je šećerna bolest ili poremećen rad štitaste žlezde, kao i kod pacijenata koji imaju oštećenu ili oslabljenu funkciju jetre i bubrega.